Lice desetogodišnjeg Odeha Ahmada Jahalina odaje hrabrost, dok članovi porodice i prijatelji oplakuju smrt njegove mlađe sestre Rukaje. Igrao sam se s njom, a sada mi nedostaje. Izgubio sam nadu. Njegovu četverogodišnju sestru slučajno su upucale izraelske snage 7. januara, dok se vozila sa svojom majkom na zadnjem sjedištu taksija, a koji je prolazio kontrolni punkt u blizini sela Beit Iksa. Izraelska granična policija navodi da automobil koji je vozio iza taksija nije zastao radi pregleda, što je navelo sigurnosne snage da pucaju na automobil, nenamjerno pogodivši auto u kojem se djevojčica nalazila. Allahi, hekim, ne znamo zašto se to dogodilo, iznenadila nas je pucnjava na automobile, a Rukaja je zbog toga ubijena. Kako se sada osjećam, nedostaje mi moja čerka, bila je moja miljenica i moje najmlađe žensko dijete. Izraelski zvaničnici naveli su da je incident pod istragom. Glas Amerike je razgovarao sa Jonathanom Kriksom, šefom komunikacija UNICEF-ovog odjela za Palestinu, o situaciji sa djecom na zapadnoj obali. 85 od djece je ubijeno na zapadnoj obali u proteklih 13 sedmica, zapravo od 7. oktobra. To je već dvostruko više nego 2022. godine. Život u strahu postao je dio svakodnevnog života djece poput Odeha, brata ubijene djevojčice, koji ponekad brka izvještaje o borbama u Gazi sa onim što se dešava na zapadnoj obali. Ako se igram na polju, poginuću, jer sada bombardiraju škole, univerzitete i bolnice. Razaranja, ratovi i ubijanja razlog su što su mnoga djeca lišena djetinstva, Najbolji primjer je moja kćerka, djeca Gaze, Jenina i djeca palestinskog naroda. Svi su izloženi pucnjavi, nisu u pitanju samo djeca, već i muškarci, mladi i žene. Informacije kojima su djeca svakodnevno izložena u mnogome im otežavaju život. Oni znaju, svakodnevno nam govore kako možemo učiti svaki dan i kako možemo normalno živjeti. Viđamo drugu djecu u Gazi, umiru svaki dan na užasne načine. Jako im je teško. Zbog toga pozivamo sve strane da se suzdrže i učine sve što je moguće da umanje ovo nasilje povezano sa sukobom. Nasilje u kojem su djeca najranjivija.